Današnja konferencija za medije posvećena je predstavljanju rezultata poslovanja za 2025. godinu, kao i planovima i aktivnostima za tekuću godinu. Tim povodom obratit će vam se predsjednik odbora direktora Air Montenegra, gospodin Tihomir Dragaš, zatim finansijski direktor gospodin Rade Jokanović, kao i izvršni direktor kompanije gospodin Vukadin Stojanović. Gospodine Dragaš, izvolite. Hvala medijima koji su danas ovdje sa nama da isprate prezentaciju rezultata kompanije iz 2025. godine. Ali prije nego što se fokusiramo na 2025. godinu, želio bih da napravim jednu retrospektivu koja se tiče ovih 5 godina od osnivanja kompanije. Kao što svi dobro znate, kompanija je osnovana 2021. u februaru mjesecu, a prvi let je obavljen u junu 2021. godine. I znate i sami da je nastala kao, ajde da kažem, na neki način naslednik Montenegro Airlinesa koji je otišao u stečaj krajem 2020. godine. Kompanija je nastala u vremenima kad je pritisak na kompletnu avioindustriju bio ogroman, kad je broj operacija u svijetu bio značajno i drastično smanjen u odnosu na rekordnu 2019. godinu i potrebno je bilo vrijeme u globalnoj avijaciji da se situacija promijeni u smjeru rasta broja i destinacija, to jest operacija i putnika koji koriste vazdušni saobraćaj. A možemo reći da nakon ovih 5 godina kompanija je stabilna i da raste svake godine i sa brojem putnika i sa rezultatima i da smo posljednje 3 godine završili sa profitom, što je velika stvar i promjena paradigme u odnosu na prethodnu aviokompaniju koja je konstantno kuburila sa rezultatima i bila konstantno u gubicima. Mi smo u ovih nekoliko godina krenuli iz modela kada smo našu flotu bazirali na 2 aviona u sopstvenom vlasništvu, gdje je vlada napravila osnivački kapital od 30 miliona eura kupovinom ta 2 aviona i bazirali smo se na ostatku flote koji je bio na konceptu wet lease aranžmana, a koji nam je omogućavao fleksibilnost. Ali ta fleksibilnost je nosila sa sobom ogromne troškove. I mi nismo mogli da imamo unificirani proizvod koji nudimo putnicima koji koriste naše usluge. Zato smo u prethodnom periodu, posebno je to izraženo u periodu od kad je gospodin Stojanović došao na poziciju izvršnog direktora nacionalne kompanije, fokusirali smo se da promijenimo tu paradigmu poslovanja kompanije i da idemo u smjeru da u potpunosti mi kontrolišemo našu flotu. Šta to znači? Mi smo prošle godine u julu mjesecu uveli u saobraćaj još jedan avion u floti nacionalnog prevoznika pod kodnim imenom 4O AOE ili ECO. I taj avion je u dry lease aranžmanu, znači imamo 2 aviona u sopstvenom vlasništvu, 1 avion u dry lease aranžmanu, dok smo 4. avion imali u wet lease aranžmanu. Taj avion u dry lease aranžmanu i dry lease aranžman podrazumijeva da mi upravljamo flotom, to je s tim vazduhoplovom sa našim posadama, našim kabinskim osobljem, da mi osiguravamo taj vazduhoplov i da mi održavamo vazduhoplov sa našim tehničkim osobljem. To nam u značajnoj mjeri omogućava da snizimo troškove operacija, ali i da unificiramo proizvod. 2026. godina je godina gdje ćemo u potpunosti preći na sopstvene operacije, tako da možemo da danas i gospodin Stojanović je prije nekoliko dana dao informaciju medijima da uvodimo još jedan vazduhoplov u dry lease aranžman
tako da ćemo ovu godinu u potpunosti imati u sopstvenoj floti sa, možemo reći, jednim avionom u dry lease aranžmanu, dok ovaj vazduhoplov koji smo prošle godine uveli u dry lease aranžman ćemo vrlo vjerovatno kupiti. Trenutno smo u pregovorima sa vlasnikom vazduhoplova i uskoro bi taj treći avion trebao da postane dio vlasništva nacionalnog prevoznika. U međuvremenu smo obezbijedili sve preduslove da to uradimo, dobili smo saglasnost vlade za kupovinu tog vazduhoplova, dobili smo ponude od komercijalnih banaka, jednu od tih ponuda smo prihvatili. Za sad ne bih govorio o tome o kojoj banci se radi, ali sve će javnost saznati kad za to bude došao trenutak, kad budemo u fazi realizacije toga. Sad smo u fazi pregovora oko kupovine tog vazduhoplova, tako da što se tog dijela tiče, flota će biti u potpunom vlasništvu, tako da ćemo nacionalnog prevoznika, tako da ćemo u potpunosti imati u našim rukama i u našoj kontroli flotu. To nam podrazumijeva da imamo obezbijeđen kvalitet, operativnu stabilnost i efikasnost troškova. Nažalost, ova godina, odnosno februar mjesec, u cijelom svijetu je takav da živimo u nestabilnim geopolitičkim vremenima, kao što i sami znate. Izbio je sukob na Bliskom istoku i to je uzrokovalo da mi u mjesec dana imamo porast cijene aviogoriva za nekih 100, 110, 120%. To u značajnoj mjeri utiče na cijenu koštanja naših operacija, zato što aviogorivo utiče sa nekih 25 do 30% u našim ukupnim troškovima. Tako da mi ćemo učiniti sve što je moguće u kompaniji da utičemo na troškove na koje možemo da utičemo. Na eksterne troškove ne možemo uticati i kasnije će i finansijski direktor i izvršni direktor malo više govoriti o tome. Znači, ne možemo uticati na troškove aviogoriva, ali možemo uticati na sve naše interne troškove. I učinit ćemo sve što je u našoj moći, u svim segmentima poslovanja kompanije, da optimizujemo troškove. Ali da ni na koji način ne ugrozimo bezbjednost i pouzdanost naših operacija. Jedna od stvari na koju moram biti posebno ponosan i sad i konačno najaviti, iako smo prije nekoliko mjeseci preduzeli neke stvari da popravimo digitalno iskustvo naših putnika. Prije par mjeseci smo izradili novu web stranicu koja je sada mnogo dostupnija i raspoloživija našim putnicima. Razvili smo novu mobilnu aplikaciju. Naši putnici imaju mogućnost, evo danas premijerno to objavljujemo, da odrade online check-in na svim našim destinacijama, i online i mobile check-in, tako da na taj način smo digitalno dostupni. Od jučer smo pustili u rad novi kontakt centar. Mi smo do sad kontakt centar bazirali samo na komunikaciji sa putnicima putem maila i shvatili smo da ta komunikacija treba da bude mnogo šira i rasprostranjenija i da budemo tamo na platformama koje koriste naši putnici, a to su Viber, WhatsApp, Instagram, Facebook, web i putem telefonskih poziva, tako da od juče smo pustili u funkciju naš kontakt centar i putnici mogu sve ove kanale komunikacije koristiti da bi komunicirali sa nama. I finalno, negdje prošle godine kad smo imali pres u ovo doba, mi smo tada već pustili u pilot chatbota koji je baziran bio na vještačkoj inteligenciji, a koji je služio da putnik može da ga pita neka pitanja koja se nalaze u našoj bazi znanja, a da ne bi ti zahtjevi dolazili do našeg kontakt centra, da ne opterećuju ljude. Ove godine ćemo dodati, pored te funkcionalnost da putnik može kroz tog chatbota koji je baziran na vještačkoj inteligenciji napravi rezervaciju aviokarte u smislu da pošalje zahtjeve za datumima i vremenima putovanja
i da se taj zahtjev dobije on na mail, link sa kojim će platiti aviokartu. Pored toga imat ćemo i audio agenta koji je baziran na vještačkoj inteligenciji, ali to će sve biti realizovano u narednih nekih mjesec, 2, 3 dana kako bismo unaprijedili korisničko iskustvo. Kao što sam već rekao, to su recimo stvari koje bi ja u ovom trenutku posebno naglasio i sad bih predao riječ finansijskom direktoru da prezentuje finansijske rezultate, a kasnije će izvršni direktor malo šire o našoj strategiji poslovanja u narednom periodu. Hvala vam. Gospodine Đukanoviću, izvolite. Dobar dan. Prije svega želim da vam se zahvalim na prilici da vam se i ja obratim ispred kompanije TUM Montenegro. Prethodnu 25. godinu smo završili sa profitom i to treću uzastopno. Ostvarili smo profit od 1.352.000 eura, što je neki rast od 151% u odnosu na 24. godinu. EBITDA nam je porasla 81%, sredstva na računima kod banaka su porasla za 3,2 miliona, a ukupna aktiva je porasla za 4,7 miliona. Osim ovoga, izvršili smo i određene racionalizacije naših troškova, ne na uštrb kvaliteta, i ostvarili smo uštede posebno u dijelu cateringa, zakupa poslovnog prostora, troškova smještaja, posada, wet lease koji smo pominjali i osiguranja, u čemu je nastavljen isto pozitivan trend iz ovu godinu, pa su te uštede ostvarene i za dio koji se tiče 26. godine. Svi ovi rezultati su bolji u odnosu na 24. godinu, a ujedno su i bolji od onoga što smo mi planirali kroz akte naše kompanije. Mi poslujemo u jako komplikovanom tržištu, jako komplikovanom segmentu, imamo izraženu sezonalnost koja je vezana za naš turizam, takmičimo se na međunarodnom tržištu sa regionalnim, evropskim, čak i globalnim igračima, a u dijelu troškova imamo jako ograničen utjecaj, upravo zbog ovoga što smo pominjali posebno po pitanju goriva. Imamo stabilnu likvidnost i uredno izmirujemo sve svoje obaveze i do sada nismo imali nikakvih zaduženja. Kompanija je postavila temelje održivog poslovanja za naredni period i uz snažan tim i finansijsku osnovu spremni smo da odgovorimo na izazove koji su pred nama. Ne bih vas dalje zamarao ciframa, njih ćemo svejedno saopštiti kroz neko saopštenje koje smo planirali, a tu smo za sva dodatna pitanja koje imate. Hvala vam puno. Gospodine Stojanoviću, izvolite. Hvala najljepša novinarima na prisustvu i pitanjima koja ćete postaviti i što ćete nas slušati tokom ovoga presa, i hvala na saradnji koju smo imali sa medijima tokom posljednjih, hajde da kažemo, godinu dana, odnosno od uvođenja našeg vazduhoplova trećeg u floti pa do danas nešto manje od godinu dana, gdje smo zaista naišli na visok stepen razumijevanja kompletnih crnogorskih medija uz par izuzetaka i gdje je kompanija interpretirana upravo onako kako ona i treba da bude interpretirana, uz sve kritike koje su tu postojali, na kojima smo također zahvalni, jer oni nas čine boljima i iz njih učimo. Air Montenegro je kompanija koja je dosta kritikovana. I ja sam bio jedan od kritičara prilikom njenog osnivanja, pa sam je čak i kritikovao sa ove pozicije izvršnog direktora na prošlogodišnjem precu, kad sam rekao da nisam baš zadovoljan sa onim što se dešava i iznosio neke stvari koje kod kompanije treba da se unaprijede, te mislim da je vrijeme da malo kompaniju i pohvali. Koliko god da uvijek može bolje i da će ova kompanija rasti i u narednom periodu, zaokružena je jedna cijelina koja je sad uporediva upravo sa onoga aspekta sa kojega je kompanija bila već niz godina kritikovana. A to je sa aspekta poređenja sa meni također dragom kompanijom u kojoj sam i porastao kao kadar i naučio ove stvari koje danas znam, a to je Montenegro Airlines. Air Montenegro je za manje od godinu i 9 mjeseci, a to će se desiti sad tokom maja, duplirao svoju flotu u odnosu na 2024. godinu sa aspekta flote koju kompanija kontroliše, koju lete njene posade, održava je njena tehnika i kompanija je osigurava. Kompanija je došla na 510.000 putnika na kraju 2025. odnosno bez malo, 509.500, bez učešća tržišta Rusije, koje je bilo izuzetno važno tržište za prethodnog prevoznika i uopšte za Crnu Goru do nemilih dešavanja u Ukrajini,
gdje je bilo oko 100 do 120.000 putnika koje je nacionalni prevoznik prevozio, pa ako bismo tako nešto ukalkulisali ove rezultate koje smo postigli 2025. godine, možemo slobodno reći da kompanija prevozi na godišnjem nivou onoliko putnika kako ih je prevozio Montenegro Airlines u svom zenitu. Struktura flote kompanije sa 4. avionom koji će ući u flotu i sa gotovo realizovanom kupovinom vazduhoplova 4O AOE dolazi u poziciju da kompanija bude vlasnik 3 letelice sa kojima upravlja i jedna će biti u dry lease aranžmanu na 5 godina koju izvjesno nećemo na bilo koji način otkupljivati, što je u poređenju sa 2019. godinom značajno kvalitetnija i bolja struktura flote gdje smo imali vazduhoplov koji se otplaćuje na finansijski leasing, jedan Fokker pri kraju svojih resursa koji je bio u vlasništvu i 2 aviona Embraera 195 u dry lease-u. I ono što je najvažnije, kompanija postiže sve ovo što postiže i ostvaruje ovakve rezultate sa oko 200 do 220 zaposlenih u piku sezone kad imamo sezonaca, naspram onoga što je naš prethodnik i moj prethodnik za kojega sam radio sa nekih 550 ljudi. Smatram da je sve to zajedno i ukupno dovelo Air Montenegro u poziciju da zaista, koliko god da ga treba kritikovati svaki put kad nešto ne uradi kako treba i kad može da unaprijedi svoju uslugu, ali da zaista zaslužuje kompanija jedan visok nivo respekta, jer ova kompanija ne pripada ni vladi Crne Gore, ni gospodinu Dragašu Jokanoviću i meni, ona pripada svima vama i svim građanima Crne Gore i cijenim da je počinju svi doživljavati na takav način, jer nažalost takva situacija nije bila sa samih početaka. Što smo još uradili, a što možemo da se pohvalimo u 2025. godini? Prilagodili smo saobraćaj i cijene karata putnicima. Pa smo došli u poziciju da nam je popunjenost putničke kabine u 2025. godini na prosjeku čitave godine, gdje je ta sezonalnost do te mjere izražena da je maltene nepodnošljiva, na nivou 78%. Taj trend se nastavio pa smo u januaru i februaru ove godine, iako je ovo pres za 2025. ali moramo najaviti neke stvari koje sad dešavaju, odnosno prezentovati ih i ukazati što će dalje biti. U januaru i februaru ove godine smo imali 75, odnosno 76% popunjenost putničke kabine, da bi u martu došli do gotovo 82% popunjenosti putničke kabine, što bi za jedan takav mjesec u jednoj zemlji kakva je Crna Gora sa aspekta dolazaka turista i uopšte putovanja, standarda i svega što se mjeri kad su putovanje u pitanju, mogu da se pohvali i bilo koji low coster. Možemo vam reći i to da u aprilu 2025-2026. godine za prvih nedeljak dana, što se podudara sa početkom operacija Vizera, mi imamo više putnika nego u aprilu prošle godine, za nekih 1000 za svega nedelju dana, a za ukupan period oko 6000 putnika više nego što smo provezli u ovoj dobroj 2025. u prethodnoj godini. Tako da zaokružena je jedna struktura, kompanija je stabilna, ima stabilan menadžment, trpjeće ona svoje metamorfoze u perspektivi, gdje će morati da izlazi na kraj sa raznim problemima, ali smo pokazali već u više navrata, odnosno i kroz 2024. 2025. i sad početkom 2026. da možemo da se iznesemo i sa mnogo većim problemima nego što su neki zamislili da mogu da nas pogode. Pa smo 2024. znate i o tome se pisalo, imali onaj ispad aviona u Istanbulu koji nam je bio zaglavljen 22 dana i ničim, ni na koji način nismo doprinijeli tome, pa smo na neki način uspjeli da prevaziđemo te probleme. Prošle godine su nas bez ikakvog razloga, bez ikakvog osnova stigmatizovali da smo uvodili avion u flotu maltene, samo što nas nisu prikazali kao gotovo ubicama naših putnika, a vazduhoplov će, nadam se, u narednih mjesec dana postati vlasništvo aviokompanije i prevozi putnika jednako kao ova dva, čak i više u određenim periodima, u stanju je da odradi po 10 letova dnevno. Sad se dešava novi problem na koji opet ne možemo da utičemo, a to je ovo što je na Bliskom istoku, ti nemili događaji sa Bliskog istoka, međutim kompanija je i u ovom trenutku pozitivna i kontinuirano komunicira sa resornim ministarstvom, vlasnikom i vladom, ne bi li se našlo najadekvatnije prepoznavanje svega u čemu se kompanija nalazi i jedan tako profitabilan subjekat koji ne donosi samo profit iskazan kroz brojke koje smo mi sad pokazali, nego jedan bruto efekat koji se mjeri desetinama i stotinama miliona eura kroz zakriljavanje krilima Air Montenegra, kompletne privrede tokom čitave godine i dominantno turizma tokom ljetnje sezone, generiše efekte koji su značajni, te samoj državi daje mogućnost da kroz ovaj subjekat, odnosno bolje reći kroz ovu infrastrukturu, može lakše i da budućnost planira.
Tako da to bi bilo ukratko ono što je retrospektiva Air Montenegra. Što su planovi Air Montenegra? Air Montenegro planira da se i dalje širi, Air Montenegro neće stati na 4 aviona, iako je to nešto što su mnogi priželjkivali da dođemo do te flote iz 2019. godine, evo to je nekako lako kliznulo i došlo se do toga. Znači, vrlo vjerovatno će 2028. godine biti nešto novo, moguće čak i nova generacija Embraera, a o tome ćemo pričati u nekim kasnijim vremenima, ali kroz ono što se dešava trenutno i potrebe koje se javljaju za kompaniju, tražnja i prepoznavanje airlina od strane raznih subjekata, kako individualnih putnika, tako i turoperatora, postoji velika vjerovatnoća da ćemo biti bogatiji za još jedan avion, te da ćemo 2027. operisati sa možda i 5 letilica. Što se može reći da je i možda najbolja struktura flote koja bi bila nacionalnog airlina u posljednjih 15 godina. Tako da, to bi bilo od mene za ovaj dio prezentacije, a nadalje smo spremni da odgovorimo na sva vaša pitanja koja postavite. Ukoliko naravno imaju do kraja smisla, siguran se će to tako biti. Hvala najljepše. Poštovani predstavnici medija, sada otvaramo prostor za vaše pitanje. Izvolite. Uzmite mikrofon. Dobar dan, Aleksandar Babić, regionalna televizija Newsmax Balkans. Evo, može za direktora, a može i za gospodina Dragaša. Pomenuli ste rat na Bliskom istoku. Kako utiče na cijene karata i šta može da se desi ako ovo potraje, ovaj rat? Pa, vjerovatno ste imali priliku da se informišete iz medija da globalnih, da rat na Bliskom istoku ne utiče samo na cijene karata, nego utiče uopšte na saobraćaj. Znači, došlo je do storniranja velikog broja letova, imate jedan veliki Ryanair koji se skoro obratio kompletnoj globalnoj javnosti, najavio moguće čak otkazivanje letova. Air Montenegro do ovog trenutka nije povećavao cijene karata. Nama je naš putnik bio prioritet i u ovakvim situacijama gdje nam je gorivo na nekih 115% od onoga što je u našem planu i onoga što je bilo prije manje od mjesec dana, što se kaže. Ukoliko ovo potraje, kompanija će biti izložena dodatnom trošku koji je prosto neplaniran i od koga ne možete da se branite. Znači, krajnje je besmisleno kompenzovati sveukupne troškove goriva od putnika. I to je naš stav i mi ćemo se toga pridržavati. Ukoliko gorivo bude nastavilo da raste, odnosno ukoliko ono bude držalo ovako visoke cijene i tokom ljetnje turističke sezone i u nekom već sad periodu, već je ljetni red letenja već započeo, mi ćemo morati na određeni način da reagujemo, pri čemu će to biti minimalno i cijenimo da će to putnicima biti onako koliko toliko neosjetno, da tako nazovem, a u ovom trenutku čak nismo ni reagovali, iako su svi iz regiona reagovali. Tako da i dalje imate našu kartu koja je onakva kako ste na nju navikli tokom januara i februara i danas, koji je danas 7. aprila, možete je kupite po istim cijenama. Hoće li dolaziti do nekih korekcija ukoliko sa gorivom bude problem kakav bude, moguće je da hoće, a to ćemo blagovremeno obavijestiti javnost i te korekcije zasigurno neće biti onakve, kao što sam rekao, da se kompletan trošak goriva dodatni fakturiše krajnjem korisniku putniku, jer taj putnik je na isti način kao mi, možda ne u tolikoj mjeri, ali pogođen ovim što se dešava kroz inflatorna kretanja i rast cijena svih proizvoda koji su potrebni za svakodnevni život, tako da imamo tu senzibilitet, imamo osjećaj za naše putnike, te svaka korekcija koja se i bude dešavala, eventualno, bit će prilagođena upravo našim korisnicima, to je našim putnicima, da je na najmanji mogući način osjete, odnosno da ne koristimo situaciju u kojoj neko mora da putuje, pa da taj koji mora da putuje plati značajno više nego što bi platio u nekim optimalnim uslovima. To vam kaže Air Montenegro, bilo da sam vam rekao ja, gospodin Dragaš ili Jokanović, ali za toga stoji kompanije i svi njeni zaposleni. Hvala. Izvolite. Dobar dan, Nada Kovačević, Pobjeda. Htjela bih da pitam šta je sa avionom koji je na aerodromu popularno nazvanim Charlie i avionom koji je, čini mi se, na popravci u Poljskoj. I drugo pitanje, da li možete da najavite neke nove aviolinije koje je najavila, čini mi se, vlada da će biti nekih 5 novih aviolinija u Evropi? Ovako, što se tiče vazduhoplova koji se nalazi na platformi aerodroma u Golubovcima, tačnije na vojnoj platformi, mi u ovom trenutku ne možemo da kažemo što je sa tim avionom. Mi možemo da kažemo što bi možda trebalo da se radi sa tim avionom, međutim, ta smo razmišljanja u posljednje vrijeme podijelili sa vladom, tačnije čak i sa premijerom, koji je vrlo otvoreno pričao na tu temu i vrlo je zainteresovan da taj vazduhoplov bude plovidben u nekoj perspektivi. Je li to moguće ili nije moguće, pokazat će vrijeme, ali u svakom slučaju na problematici tako nečega se, mogu vam pouzdano reći, intenzivno radi
odnosno pokušava se ustanoviti stanje Charlija na način da se sagleda da li je Charlie letelica koja može biti plovidbena, ja duboko sam ubijeđen da može, a nemojte se iznenaditi ako za sezonu 2027. godine bude u floti Air Montenegro. Drugi dio pitanja je bio što je sa avionom koji se nalazi u Poljskoj. U Poljskoj, znači, naš vazduhoplov registarskih oznaka AOA, 4 AOA, nalazi se u Poljskoj, nalazi se duže nego što smo planirali. Iz prostog razloga što trenutno se globalno tržište vazduhoplovstva, što sa aspekta letača, što sa aspekta tehničkog osoblja, suočava sa ozbiljnim problemima, odnosno nedostatkom kadrova. U radionici koja je radila na vazduhoplovu 4 AOE prošlog ljeta kad nam je bio isporučen, radionica je odradila sve kako treba i perfektno i u ovoga trenutka posao koji oni odrađuju je dobar i kvalitetan, međutim nešto je sporiji, malo je usporio više nego što smo i mi očekivali da može, ali smo za kompletan saobraćaj odradili i bez njega, očekujemo ga u narednih nedeljak dana, tako da s obzirom da je sad završava se, ja mislim, juče je završen vaskršnji praznici kad je katolička vjera u pitanju, znači u Poljskoj očekujemo avion da će doći svaki čas, a planiran je u redu letenja tokom sljedeće nedelje. Tako da imamo potvrdu da je privedeno kraju i očekujemo, naša 2 predstavnika su tamo, tako da očekujemo ga brzo. A jeste, došlo je do kašnjenja nekog, što nije samo slučaj sa nama, znači većina flote koja je u radionicama tokom zime, jako teško je možda da bude završena u onim rokovima koji se predvide u startu i nije to prvi put da se dešava ni Air Montenegro, ni Montenegro Airlinesu, ni bilo kome drugome. Da sad ne nabrajam koji su sve avioni tamo parkirani, između ostalih i onaj ukrajinski koji je bio prošle godine kod nas i on je tamo čekao svoj red da bude završen. A što se tiče PSO-a, mi smo informisani, kao što je informisana kompletna javnost, mi smo kao airline i kao zainteresovana strana dobili dopis od Ministarstva saobraćaja da se u perspektivi planira raspisivanje tendera za nekih 6 linija, od kojih su 4 cjelogodišnje i 2 koje će se potpomagati, da kažemo, na neki način tokom zimskog perioda. Apsolutno podržavamo tu inicijativu, apsolutno podržavamo taj tender, zainteresovana smo strana koja će se javiti na sve destinacije koje će biti publikovane, sve su u nekom riču naše flote i naših interesovanja, nešto od toga imamo i istorijskih podataka da je pokazivalo određene rezultate koji nisu zanemarljivi u nekim ranijim godinama, tako da zaista naša je želja da dobijemo svih 6 linija, ukoliko u tom fair natječaju dobijemo svih 6 linija, sigurni smo da ćemo odgovoriti na najbolji mogući način i opravdati kao resurs i infrastruktura državna neku vrstu, ne bih čak rekao ni subvencije, nego ulaganja u vazduhoplovstvo koje država na ovaj način hoće da sprovede, ne bi li Crnu Goru napravila više dostupnom, ne samo tokom ljetnje sezone, nego i tokom zimskog perioda. Zašto to kažem? Pod pretpostavkom da Air Montenegro dobije na tom tenderu, gdje ima i velike šanse. Znači, uvijek ćete vidjeti da neki lokalni airline, kad se raspisuju public service obligation tenderi, da neki lokalni airline ili dobiju dobar dio saobraćaja ili gotovo čitav saobraćaj, jer prosto tuđe su bazirani, najmanji su im troškovi. To bi bio istorijski maksimum, jer to je nekih 6 linija, govorimo o zimi i ovo što mi saobraćamo sad dovelo bi kompaniju do istorijskog maksimuma saobraćaja tokom zimske ajata sezone, što se nije dešavalo evo za 31 godinu postojanja crnogorske aviokompanije ove ili one prethodne. Samo bih se nadovezao kratko kako se zove vezano za pitanje o PSO. Ne mogu da ne dam kredit Ministarstvu saobraćaja koje je pokrenulo tu inicijativu prije nekoliko godina i samoj vladi i premijeru koji su to podržali. To je prvi put otkad postoji nacionalni prevoznik u Crnoj Gori, a to je od 1997. su stupili u operacije, da država razmatra taj model povezivanja, odnosno poboljšanja aviodostupnosti države sa evropskim destinacijama i mogu samo da kažem to je jedan izuzetan potez vlade i resornog ministarstva. Kao što je Vuk rekao, mi ćemo se, apsolutno smo zainteresovani da obavljamo te operacije, prijavit ćemo se na taj tender i vjerujemo da možemo da dobijemo taj tender. Da li imamo još pitanja?
Dobar dan, Mirko Kotlaš, Novine Vijesti. Samo jedno kratko pojašnjenje. Avion koji sada kupujete, to će da bude zvanično 3. avion u floti, je li tako? Tako. Ne, neće biti zvanično 3. avion u floti, bit će 3. avion u vlasništvu. A u floti je on već. On je u floti već. Što se tiče plana pripreme ljetne turističke sezone koju je vlada nedavno objavila, tamo se navodi da do kraja maja planirate zakup još jednog aviona 110 sjedišta koji biste koristili. Da li ćete taj avion da zakupljujete ili on već u... Znači, radi se, evo... Mi smo već odgovorili na to pitanje i rekli smo, i čak i prije nekoliko dana Vuk dao izjavu medijima. Mi smo u finalnoj fazi usaglašavanja ugovora za zakup tog aviona. Mi smo potpisali pismo namjerama sa tom kompanijom koja iznajmljuje taj avion i ugovor bi trebao da bude potpisan na 5 godina. U dry lease aranžman trebao bi avion da stigne do kraja maja. Da ne kažemo da bi trebao da stigne i prije, ali do kraja maja će biti u floti nacionalnog prevoznika. I već mu znamo registarske oznake. 4O, AOI, Indija. 118 sjedišta je letelica, nije 110, nego 118, istoga je tipa kao ovaj, iste konfiguracije kao ovaj treći što ga otkupljujemo i to će biti 4. avion u floti koji je već dogovoren od renomirane lesorske kuće True North. Imamo li još pitanja? Ukoliko nema, ovim zaključujemo preskonferenciju. Hvala vam.